Pravni zastupnici Sabije Izetbegović poručuju kako im je neshvatljiva odluka Općinskog suda u Sarajevu. Ono na što su oni ciljali je stavljanje ad acta odluke Senata kojom joj se oduzima diploma magistra. I sve titule koje su joj kasnije oduzete, oduzete su u stvari na toj osnovi. Zvanje magistra joj je Senat oduzeo po osnovu kantonalnog zakona o visokom obrazovanju, jer jednostavno nije dokazala da je uredno položila sve ispite na magistarskom studiju u Zagrebu. Nakon toga, 29. marta, oduzeta joj je i titula redovne profesorice Medicinskog fakulteta, te u konačnici i titula doktora medicinskih nauka. Nakon što je ostala bez titula, ugrožena joj je i pozicija direktorice na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Naime, bez titule redovne profesorice Medicinskog fakulteta, ona više ne ispunjava ni uvjete za poziciju direktorice. Vlada kantona Sarajevo je kao jedan od suosnivača putem svoje članice u Upravnom odboru kliničkog centra zatražila da se na dnevni red delegira pitanje njene smjene. Sada je samo dilema kako će se upravni odbor prema ovome odrediti. No, ukoliko oni odbiju smjenu, a za to postoje razlozi, 30 dana nakon što se za njih saznalo, smjenu može sprovesti i federalni ministar zdravstva. Međutim, federacija nema ministra zdravstva. On je umro 2021. godine, a novi zbog blokade vlasti nikada nije imenovan. I pitanje je da li će se vršiteljica dužnosti eventualno htjeti upuštati u ovo i kako će ova priča u konačnici da završi. Pravni tim će sigurno novim zahtjevima prema sudu nastojati dobiti na vremenu, jer mandat Izetbegović na poziciji direktorice kliničkog centra svakako ističe u januaru naredne godine.